Poštovani gledaoci, dobroveče. Na početku dnevnika najvažnije vijesti. Zatraženo vraćanje Fahrudina Radončića u pritvor zbog kršenja mjera zabrane. Ukinuto rješenje o pritvoru i određen kućni pritvor Slobodanu Pavloviću i radnicima Pavlović banke. Osumnjičeni za ratne zločine nad srpskim civilima Edin Sakoč izručen danas Bosni i Hercegovini i Sjedinjenih Američkih Država. Mehanizam koordinacije odražava Dejtonsku strukturu BiH, saglasni predsjednik PDP-a Branislav Borenović i visoki predstavnik u BiH Valentin Incko. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić potpisao zakon o NATO. U Austriji počela primjena dnevnih kvota za azilante. Sutra oblačno sa kišom. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine uputilo je sudu BiH žalbu na odluku o ukidanju pritvora lideru Saveza za bolju budućnost Fahrudinu Radončiću zbog kršenja mjera zabrane koje su mu određene nakon puštanja iz pritvora, potvrdio je Crni Radončićev advokat Asim Crnalić. Crnalić je rekao da će danas podnijeti odgovor na žalbu tužilaštva, dodajući da ne može govoriti o tome šta piše u podnesku tužilaštva. Sud Bosne i Hercegovine ukinuo je rješenje o pritvoru vlasniku Pavlović banke Slobodanu Pavloviću i radnicima ove banke Ljiljani Garić, Petru Laziću i Blagu Blagojeviću, rekao je crni advokat Miodrag Stojanović. Stojanović je rekao da ga je sud BiH obavijestio da je uvažio njegovu žalbu i ukinuo rješenje o pritvoru, te da su određene mjere zadržavanja, odnosno kućni pritvor. Biće pušteni na slobodu čim im obezbijedim putne isprave i donesem pasoše, dodao je Stojanović. A ranije danas njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom osudio je način na koji je izvedeno hapšenje Slobodana Pavlovića, vlasnika kompanije Slobomir i Pavlović banke, te zatražio njegovo oslobađanje. To je bio način da se napravi senzacija, destabilizacija ne samo njega kao ličnosti, nego i naroda Bijeljine, Semberije i cijele Republike Srpske, rekao je vladika Hrizostom prenoseći zajedničku poruku sa skupa podrške kompaniji Slobomir i njenom vlasniku Slobodanu Pavloviću održanom u Episkopskom domu eparhije u Bijeljini. Nakon skupa kojim su prisustvovali gradonačelnik Bijeljine, predsjednik područne privredne komore i menadžment Pavlović banke, episkop Hrizostom je rekao da je gospodin Slobodan Pavlović već 25 godina na ovom području ekonomsko-finansijska institucija. Koji je stvorio toliko dobra, a da se tako prema njemu odnose još u situaciji kada je on pošao legalno da se javi na razgovor u Sarajevo. To je ono što nas još najviše boli i vređa i mi zbog toga osuđujemo načine koji je to izvedeno. Tražimo njegovo oslobađanje, neka se postupak vodi kako se vodi, to je već stvar pravosuđa, mi se u to ne miješamo, ali želimo da ohrabrimo prije svega naš narod, Semberije, Bijeljine, cijele ove regije, Republike Srpske, da snagom našeg jedinstva, sloge, odupremo se jednom nametanju straha, destabilizacije koja je ovdje na dijelu. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić kaže da je skup podrške održan kako bi se apelovalo da se očuva Pavlović banka, ocijenivši da bi bio nenadoknadiv gubitak za Semberiju i cijelu Srpsku da se nakon Bobar banke, čiji je veliki broj zaposlenih ostao bez posla, to desi i Pavlović banci. Mi nismo ni jednog momenta i nećemo ni sad ulaziti u nadležnost organa koji radi svoj posao i neka radi svaku svoj posao, a mi hoćemo, što je naš posao, da sačuvamo prirodu našeg grada i da sačuvamo našu banku i da pomognemo ovim ljudima koji su direktno vezani za Pavlović banku. Direktor Pavlović banke Ružica Janković poručuje da je ova banka i dalje finansijski stabilna i da nije ni blizu obavezne rezerve. Najveću podršku u ovom momentu nam pruža vlada Republike Srpske i predsjednik Dodik, ali i lokalna zajednica, uključujući naše opštinske organe, uključujući naše stare klijente. Ne mirimo doprinos vaš, odnosno naših klijenata, visinom depozita ili sredstava koji neko ima na računu, za nekog je 100 maraka mnogo, a za nekoga i milion nije neka cifra. Pozivamo naše klijente da ne gube vjeru i nadu u opstanak banke, jer će banka opstati. Gospodin Pavlović će izaći, naše kolege će dokazati svoju nevinost u koju mi nikada nismo ni sumnjali, pa nemojte ni vi.
Predsjednik Područne privredne komore Bijeljina Mihajlo Vidić smatra da je u slučaju Slobodana Pavlovića riječ o bespotrebnom senzacionalističkom predstavljanju stvari bez poštovanja pretpostavke nevinosti. Mi smo pružili punu podršku menadžmentu banke u stabilizaciji poslovanja banke, održavanju njene likvidnosti i nastavku njene aktivnosti u pružanju podrške privredi kao takvoj. Vidić zaključuje da je ovaj slučaj pojedinačan i da ne bi ugrozio ni jednu, a pogotovo ne Pavlović banku, koja ima dugu tradiciju i odlučnu saradnju s privrednicima, a posebno sa poljoprivrednim proizvođačima. Osumnjičeni za ratne zločine nad srpskim civilima Edin Sakoč izručen je danas Bosni i Hercegovini iz Sjedinjenih Američkih Država. On je oko 13 časova izručen na međunarodnom aerodromu u Sarajevo. Institucije Sjedinjenih Američkih Država su Sakoču oduzele državljanstvo kada je utvrđeno da je davao lažne podatke o svojoj ulozi u ratu u Bosni i Hercegovini, saopšteno je iz tužilaštva BiH. Sakoč je pod istragom posebnog odjeljenja za ratne zločine tužilaštva BiH i osumnjičen je da je tokom 1992. godine kao pripadnik vojne policije HVO počinio ratni zločin nad žrtvama srpske nacionalnosti na području Počitelja i Čapljine. On je osumnjičen da je uz upotrebu sile i oružane prijetnje po život počinio silovanje i seksualno zlostavljanje jedne žene srpske nacionalnosti na području Počitelja, te da je sa njemu poznatim osobama učestvovao u ubistvu dvije žrtve srpske nacionalnosti. Nakon što je izručen pravosuđu BiH, osumnjičen je predat postupajućem tužiocu, koji će ispitati osumnjičenog, te nakon toga podnijeti prijedlog za određivanje mjere pritvora. Tužilaštvo BiH sarađuje sa partnerskim institucijama širom svijeta sa ciljem otkrivanja i lociranja osumnjičenih za ratne zločine koji se kriju i u inostranstvu, te njihovog izručenja pravosuđu BiH, da bi se spriječilo da počinjeni ratni zločini ostanu nekažnjeni, navedeno je u saopštenju. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu BiH provode istragu u Ministarstvu odbrane BiH o nabavkama goriva za oružane snage Bosne i Hercegovine, nakon kojih je, kako se sumnja, budžet Bosne i Hercegovine oštećen za više od 300.000 maraka, potvrđeno je u Ministarstvu odbrane BiH. Istražuje se da li je ministar odbrane BiH Marina Pendeš u svojstvu bivšeg zamjenika ministra odbrane potpisivala štetne ugovore o nabavci goriva sa firmom BTG iz Tomislavgrada, javlja BIRN. SIPA je istragu o nabavci goriva proširila i na nabavku rezervnih dijelova za helikoptere koje je Ministarstvo odbrane BiH nabavljalo od firmi Sigma Group i ZIK i fakture su bile vrijedne i po 900.000 maraka. Vlada Republike Srpske donijela je odluku o jednokratnom materijalnom obezbjeđenju lica iz Republike Srpske koja se nalaze u pritvoru pri Haškom tribunalu za ovu godinu u ukupnom iznosu od 40.000 maraka. Ovom odlukom se reguliše način i postupak pružanja jednokratnog materijalnog obezbjeđenja lica iz Republike Srpske koja se nalaze u pritvoru pri Međunarodnom krivičnom sudu za ratne zločine u Hagu. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović i visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko saglasni su da je mehanizam koordinacije dokument koji odražava dejtonsku strukturu BiH i daje puni značaj i kapacitet Republici Srpskoj u donošenju saglašenih stavova na putu ka članstvu u Evropsku uniju. Borenović je rekao da predloženi mehanizam koordinacije odgovara dokumentu koji je usvojen u Narodnoj skupštini Srpske u oktobru 2013. godine, te da je dodatno poboljšan definisanjem glasanja konsenzusom svakog nivoa vlasti u skladu sa njegovom ustavnom nadležnošću, saopšteno je iz PDP-a. To znači da se nijedna odluka u kolegijumu, komisiji, podkomisijama i radnim grupama za evropske integracije kao i ministarskim konferencijama ne može donijeti bez glasa Republike Srpske, odnosno predstavnika vlade Srpske, istakao je Borenović. Mi je potpuno na tragu onoga što je interes Republike Srpske i čudim se otkud tolika energija vlastima u Republici Srpskoj da se bave nečim u čemu nema nikakvog problema. I vidim da je to izgleda bila samo njihova ponovo već viđena priča da se pravi problem tamo gdje ga nema, da se jednostavno stvaraju političke tenzije i koliko je meni poznato neće ni biti posljednje sjednice Narodne skupštine. Od toga se odustalo, to je opet pitanje za onih koji su to najavljivali. Borenović je dodao da bi trebalo donijeti novi zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine da bi bili eliminisani načini donošenja odluka preglasavanjem na štetu bilo kojeg naroda ili entiteta, te očekuje da ovo pitanje bude riješeno u što skorije vrijeme. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini danas se sastao i sa predstavnikom NDP-a Draganom Čavićem. Iz NDP-a saopštavaju da su se Incko i Čavić saglasili da mehanizam koordinacije treba što prije deblokirati. Oni su nakon današnjeg sastanka u Banja Luci istakli da tenzije koje se nepotrebno dižu koče evropski put Bosne i Hercegovine i smanjuju izglede da ekonomija i ukupan ekonomsko-socijalni razvoj bude ključna sfera interesovanja građana i izabranih nosilaca vlasti.
Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović podržao je danas u Sarajevu nastojanja Agencije za unapređenje stranih investicija da predstavi BiH kao zemlju koja je spremna za strane investicije, ističući da je Bosna i Hercegovina trenutno najnekonkurentnija zemlja u regionu. Ako budemo zemlja sa stabilnim institucijama, zemlja koja se približava Evropskoj uniji, koja prihvata zakonodavstvo i standarde koji su primjenjivi u Evropi, vjerovatno će biti zainteresovanih investitora, rekao je Šarović. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović izjavio je danas u Sarajevu da je većina zemalja regiona pretekla Bosnu i Hercegovinu i da pitanje stranih investicija mora dobiti veći značaj nego što ima sada. Loših u regionu od nas nema i tačno je da određene procedure traju mjesecima, da su nas prestigli svi, uključujući Albaniju i Kosovo i Makedoniju, nažalost. Šarović je istakao da su Svjetska banka, odnosno Međunarodna finansijska korporacija, odskoro i EBRD, spremni da pruže tehničku pomoć u projektima koji se tiču poslovnog ambijenta, lakoće poslovanja, ekonomskih sloboda i opšte konkurentnosti u BiH. On je naveo da bi bio zadovoljan ukoliko BiH u ovoj godini zabilježi bolji rezultat u stranim investicijama nego prošle godine, te ako se vrati na period od prije nekoliko godina kada su obilježene investicije veće od milijardu maraka. Taj trend rasta treba i nadam se da ćemo ga u Bosni i Hercegovini zadržati. Da li ćemo imati milijardu, ja ne znam, naravno podržavam sve ovo što je direktor rekao. To ne zavisi od FIPE, svakako to zavisi od mnogo toga, od uopšte investicione klime u svijetu, u regionu, ali dijelom i od nas. Ukoliko budemo privlačni, tih investicija će da bude. Direktor Agencije za unapređenje stranih investicija u BiH Gordan Milinić je, izrazivši zadovoljstvo podrškom i saradnjom sa Ministarstvom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH, rekao da je Direkcija za ekonomsko planiranje BiH za ovu godinu planirala između 880 i 920 miliona maraka stranih investicija u Bosni i Hercegovini. Prema njegovim riječima, Brazil je zainteresovan za investicije u poljoprivredi, dok je sa Japancima dogovoreno da donacije budu usmjerene u proizvodni sektor. Sa Kinom imamo također pregovora sa nekoliko kompanija oko investicija u naše termoelektrane. Imamo sastanke i sa njemačkim ambasadorom, također sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država. Sve usmjereno ka tome da donesemo što više investicija u Bosnu i Hercegovinu ove godine i da obezbijedimo što više radnih mjesta za naše građane. Predsjednik Savjeta stranih investitora u Bosni i Hercegovini Branimir Mujđa upozorio je da nivo direktnih stranih ulaganja u BiH pada iz godine u godinu, pogotovo od 2008. godine, uporedo sa porastom političke nestabilnosti u zemlji. Svaki strani investitor koji dolazi u BiH ili bilo koju drugu zemlju, prije svega očekuje da ulazi u zemlju koja je politički stabilna, koja ima geografski i strateški potencijal, stabilno radno zakonodavstvo i predvidiv porezni okvir, rekao je Mujđa. Savjet ministara Bosne i Hercegovine donio je danas 5 odluka kojima se u Bosni i Hercegovini podržavaju projekti kulture, sporta, međunarodne kulturne saradnje, inovatorstva i pripreme projekata za fondove Evropske unije u 2016. godini u vrijednosti od oko 5,5 miliona konvertibilnih maraka. Iz Savjeta ministara BiH saopšteno je da je odlukom o kriterijumima za dodjelu sredstava za sufinansiranje projekata institucija kulture u BiH za 2016. godinu planirano 3 miliona 97 hiljada maraka. Sredstvo će biti dodjeljivano putem javnog konkursa u skladu sa kriterijumima i odlukama Savjeta ministara BiH. Pravo na sufinansiranje projekata imaće institucije kulture u BiH koje djeluju neprofitno. Zaključci sa javne debate bolnica Kasindo, prošlost, sadašnjost, perspektive, koja je danas održana u Istočnom Sarajevu, jesu da će se tražiti od Vlade Republike Srpske tačan rok izgradnje novog objekta, da je potrebno da se nastavi sa procesom sertifikacije bolnice kako bi se održao i poboljšao nivo zdravstvene usluge, te da se u funkcionisanju zdravstvenog sistema, kada je riječ o prikupljanju i raspoređivanju novčanih sredstava, uvažava mišljenja lokalnih zajednica, konkretno grada Istočno Sarajevo i njegovih opština. Debati koja je održana na inicijativu gradonačelnika Nenada Samadžije prisustvovali su odbornici u Narodnoj skupštini Republike Srpske sa područja grada, predstavnici opština u sastavu grada, menadžment i sindikat bolnice, te doktori koji su nekada radili u bolnici. Još jedan u nizu sastanaka i debata na temu bolnica Kasindo. Problemi isti, samo u malo većim razmjerama. Inicijator debate isti, učesnici također, a isti i zaključci, kao i na prethodnim sastancima. Da lokalne zajednice
predstavnici Sredsko-Rumanijske regije, bez obzira da li su to načelnici opština, narodni poslanici ili zaposleni u javnoj zdravstvenoj ustanovi, odnosno u zdravstvenom sektoru, tražiti od Vlade Republike Srpske da se jasno definišu rokovi kada će se znati finansijska konstrukcija, rokovi izgradnje i opremanje novog objekta. Takođe, tražit će se da se proces sertifikacije zdravstvene ustanove nastavi kako bi se očuvao i poboljšao nivo zdravstvenih usluga koje se mogu pružiti u bolnici Istočnom Sarajevu. Osim toga, tražit će se da planirana sistematizacija u opštoj bolnici Istočno Sarajevo ne ide na štetu usluga kako nivoa, tako i vrste zdravstvenih usluga koje se mogu u bolnici dobiti. I na kraju, jedan od predloga koji je interes lokalnih zajednica jeste da se u funkcionisanju zdravstvenog sistema, kada je riječ o prikupljanju i raspoređivanju sredstava, kada je riječ o razvoju, uspostavi mreže zdravstvenih ustanova Republike Srpske, ipak uvažava mišljenje lokalnih zajednica, u ovom slučaju grada Istočnog Sarajeva i Sredsko-Rumanijske regije. Iako je ovo bila još jedna prilika da se dogovore neka konkretna rješenja za probleme s kojima se ova ustanova od najvećeg značaja susreće već godinama, i menadžment i sindikat bolnice Kasindo ostali su svako pri svojim stavovima. Tu je i sindikat koji imao i svoje zahtjeve, tu su i neki drugi koji su imali. Evo sad sam čuo da je i potpredsjednik Skupštine spominjao i sistematizaciju i tako dalje. Dosta se priča o tom. Ako vas nešto o tom zanima, ja mogu to izdetaljisati, samo u suštini hoću da kažem da to postaje neko političko pitanje. Ni mi u bolnici ne raspravljamo o sistematizaciji bilo koje druge ustanove, nego to ostavimo toj ustanovi. Znate, neprimjereno je da o sistematizaciji bolnice raspravlja neko van sistema zdravstva. Ja bih željela ovom prilikom da postavim pitanje na ovom sastanku kao predstavnik radnika. Ako da se lokalna zajednica i njene institucije izjasne šta hoće oni od ove bolnice, da li oni hoće sistematizovanu bolnicu ovako kako jeste ili vraćanje na staro i razvoj. Ako se izjasne da su za koncept koji sprovodi sadašnji menadžment, ja ovaj put odgovorno tvrdim da mi kao radnici se više nećemo buniti, niti ćemo tražiti uopšte ikakvu zloženost posla, i naši će pacijenti biti prepušteni sami sebi, odnosno onoliko koliko imaju para u džepu. Dr. Milan Pejić istakao je da je stanje u bolnici dosta složenije i teže nego što je bilo, a glavni krivac po njemu je sadašnji menadžment. Predsjednik boračkih organizacija Sarajevsko-Romanijske regije Željko Lalić poručio je da se pod hitno moraju preduzeti mjere za stabilizaciju ove zdravstvene ustanove, inače će boračke kategorije, koje su u najnezavidnijem položaju zbog problema u bolnici Kasindo, preduzeti radikalnije mjere. U novom objektu polikliničkog dijela bolnice Istočno Sarajevo, koji bi trebalo da bude opremljen do kraja aprila, biće smještene ambulante, dvije hirurške sale za hitne intervencije, dnevna bolnica i dio dijagnostike, rekao je direktor ove bolnice Goran Todorović. Za izgradnju ovog objekta Vlada Republike Srpske i Savjet ministara BiH uložili su oko 3 miliona i 86.000 konvertibilnih maraka. Todorović je istakao da je riječ o novom dijelu bolnice od oko 1500 metara kvadratnih te oko 2000 metara kvadratnih rekonstruisanog dijela u kome će se nalaziti CT i magnetna rezonanca, te kuhinja, ostave i restoran. Direktor bolnice, koji je danas sa načelnikom opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubišom Ćosićem posjetio objekat polikliničkog dijela bolnice u izgradnji, rekao je da je rok za završetak radova 7. april, dok bi krajem aprila ovaj objekat trebalo da u potpunosti bude opremljen. Skupština opštine Pale na današnjoj sjednici prihvatila je informaciju o stanju u oblasti zapošljavanja, u kojoj se navodi da je u 2015. godini došlo do smanjenja ukupnog broja nezaposlenih za 194 lica, dok je broj lica koje aktivno traže posao smanjen za 317.
Prihvaćena je i informacija o radu stanice policije Pale u 2015. godini, u kojoj je navedeno da je stanje bezbjednosti na području opštine Pale zadovoljavajuće, kako po pitanju oblasti kriminaliteta, tako i javnog reda i mira i saobraćaja. Skupština opštine Pale na današnjoj sjednici prihvatila informaciju o stanju u oblasti zapošljavanja u kojoj se navodi da je u 2015. godini došlo do smanjenja ukupnog broja nezaposlenih za 194 lica, dok je broj lica koji aktivno traže posao smanjen za 317. U informaciji se navodi da je zaključno sa 2015. godinom na evidenciji nezaposlenih bilo 4384 lica, dok je broj lica koji aktivno traže posao iznosio 2829. Načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević naglasio da je Skupština usvojila i zaključak da se postojeći privredni savjet, koji čine predstavnici privrede, nauke i opštine, proširi sa predstavnicima klubova odbornika u Skupštine opštine, kako bi savjet dobio i političku dimenziju. Sve strategije koje mi usvojimo na kraju pripremimo. Mora Skupština usvojiti i mislim da je to dobar način da se svi zajedno uključimo, rješavamo ovu goruću problematiku koja je sigurno već 20 godina, pa možda i prije rata, aktivno na ovim prostorima. Ono što je pokazatelj iz statistike za zapošljavanje da ovdje postoji blagi pad nezaposlenosti, s tim što uslovi u regionu i samoj državi nisu takvi da se može nešto značajno promijeniti. Odbornik SNSD-a Bojan Pejović istakao je da lokalna zajednica može dati doprinos u rješavanju problema nezaposlenosti na području opštine Pale. Projekti vlade stoje i oni su svake godine se realizuju, ali s naše strane, znači, do sad nije bilo toliko baš angažmana vezano za samo to rješavanje. U svom nekom kapacitetu i mi kao lokalna zajednica možemo dati svoj doprinos i upravo iz tog razloga sam kao predlagač predložio da se formira komisija ispred opštine Pale da jednostavno se pozabavi i ovom problematikom i da se uđe u realizaciju strategije, znači rješavanja problema nezaposlenosti na području opštine Pale. Stanje bezbjednosti na području opštine Pale je zadovoljavajuće kako po pitanju oblasti kriminaliteta, tako i javnog reda i mira i saobraćaja, rekao je to načelnik stanice javne bezbjednosti Pale Radovan Šarenac. Šarenac je rekao da je broj krivičnih djela u 2015. godini povećan za 1,5% u odnosu na prethodnu godinu. Šarenac je naglasio da su i dalje pojačane policijske patrole u blizini škola, posebno kada djeca dolaze i odlaze u vrijeme velikog odmora. Kako je krenula ova školska godina u 2016. godini, i dalje je pojačano prisustvo policijskih patrola, kako saobraćajne, tako i opšte policije u blizini škola u vrijeme pauza kad djeca dolaze i odlaze sa nastave. Načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević istakao je da opština ima aktivnu saradnju sa Centrom javne bezbjednosti Istočno Sarajevo i stanicom javne bezbjednosti Pale. Ono što je za nas važno je da smo uspjeli da dobijemo još jednu bitku kada je u pitanju status Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo, gdje je ministar potvrdio da ostaje na Palama. Ono što ćemo mi u ratu u narednom periodu jeste da ćemo potpisati sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i izdvojiti 20.000 maraka za nabavku novog motornog vozila koji će služiti radnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Skupština je danas imenovala Slavku Brecu za direktora Dječjeg centra Bubamara. Za sve ljude, a posebno one koji pate od hroničnih bolesti, starije osobe i djecu, važno je da prate vremensku prognozu kako bi prema njoj planirali svoje obaveze. Naučna istraživanja su pokazala da vremenske prilike i neprilike imaju utjecaje na raspoloženje i funkcionisanje čitavog organizma. Postoje i ljudi čije je zdravlje direktno vezano za promjene vremena. Kako su u posljednjih nekoliko dana temperature u Trebinju varirale i do 10 stepeni Celzijusovih, provjerili smo kako se sa tim nose stanovnici najjužnijeg grada Srpske. U posljednjih 5-6 dana temperature u Hercegovini su varirale i do 10 stepeni Celzijusovih. Nakon hladnog i kišnog vremena, dva dana sa temperaturom preko 20 stepeni, koliko je bilježeno u Trebinju, pa opet zahlađenje. Nagle promjene vremena stvaraju dodatne tegobe hroničnim bolesnicima, ali i zdravim ljudima, te pogoduju virusnim infekcijama i prehladama. Ove vremenske prilike zaista stvaraju dodatne tegobe hroničnim bolesnicima, pogotovo što recimo imamo dosta astmatičara koji se javljaju u hitnu bolnicu zbog gušenja, stezanja u prsima. Također pacijenti sa hroničnim obstruktivnim bolestima pluća imaju dodatno zdravstvene smetnje zbog ovakvih vremenskih uslova. Problemi nastaju usled većih varijacija temperature. Organizmu je potrebno da se navikne na nove uslove sredine od 24 do 48 sati. Trebinjci uglavnom kažu da promjene vremena osjete na svom zdravlju, ali i raspoloženju. Jako negativno,
osobno na mene isto jako negativno, a ovo je taj El Nino čuveni i to će se dalje nastaviti. Čas bole leđa, čas boli i glava i na raspoloženje, ali trudim se tako da to u nekakvim civilizovanim okvirima držim pod kontrolom, da porodica ne osjeti te napade. Redovna vakcinacija je jedan od načina zaštite starijih osoba. Naravno, fizička aktivnost, koja je uvijek preporučiva. Iz odjeljenja hitne pomoći Trebinjskog doma zdravlja daju još savjeta. Provjetravanje prostorija jako dobro, također provjetravanje posteljine u nekim manjim stambenim objektima, u školama, u vrtićima, djeca lakše dobiju te virusne infekcije. Tako da, što se tiče imunokompromitovanih starih, za njih je savjet da uzimaju svoju redovnu terapiju i da uzimaju vitaminske preparate. Glavobolje, migrene, nesanica, mučnina, umor i opšta slabost samo su neki od pokazatelja osjetljivosti na vrijeme. Za ljude koji ispoljavaju ovakve simptome se kaže da pate od meteoropatije, odnosno da su meteoropate. Iako medicina još ne može da objasni sve efekte klimatskih promjena na zdravlje, prema nekim istraživanjima oko 80% svjetske populacije osjeća tegobe uslijed promjene vremena. Također istraživanja pokazuju da meteoropatija najčešće pogađa djecu mlađe od 15 i osobe starije od 50 godina. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić potpisao je zakon o potvrđivanju sporazuma između Srbije i NATO. Zakon o saradnji sa NATO izazvao je oštre polemike koje traju već danima, prenose beogradski mediji. Skupština Srbije ratifikovala je 12. februara sporazum o saradnji sa NATO koji predviđa slobodu kretanja i imunitet svim pripadnicima NATO-a, kao i privilegije koje sleduju diplomatama prema Bečkoj konvenciji. Sporazum im omogućava i da sa vojskom Srbije razmijenjuju povjerljive informacije i opremu. Na sporazum je reagovala i zvanična Moskva, koja je poručila da očekuje da Srbija ostane vojno neutralna. Tomislav Dujić, ratni upravnik zloglasnog splitskog logora Lora, koji je pravosnažno osuđen na 8 godina zatvora zbog ratnog zločina u slučaju Lora 1, uhapšen je danas u Splitu, javili su mediji. Portparol Županijskog suda u Splitu Damir Romac potvrdio je da je Dujić uhapšen rano jutros u Splitu na osnovu potjernice i da je sproveden radi izdržavanja kazne u zatvor na Bilicama. Dujić, koji je proveo 15 godina u bjegstvu, uhapšen je ispred njegovog stana u Jeretovoj ulici u Splitu. On je optužen i u procesu Lora 2, koji je u septembru prošle godine počeo na Županijskom sudu u Splitu. Optužnica ga sa još četvoricom optuženih tereti za zlostavljanje zarobljenika, od kojih su Bojan Vesović, Dušan Jelić i Vlade Savić ubijeni. Srbija nije zatvorila granicu sa Makedonijom, rečeno je za B92 u MUP-u Srbije. Kako je objašnjeno, Srbija je počela da primjenjuje jučerašnji dogovor direktora policija zemalja regiona, tako da u Srbiju ne mogu da uđu izbjeglice koje se prethodno nisu registrovale na grčko-makedonskoj granici. Šefovi policija Srbije, Hrvatske, Slovenije, Makedonije i Austrije dogovorili su se o zajedničkom registrovanju izbjeglica na grčko-makedonskoj granici. Pet zemalja će zajednički organizovati prevoz izbjeglica do Austrije, a prolaz balkanskom rutom biće omogućen samo izbjeglicama iz ratom zahvaćenih zemalja. Prethodno su Večernje novosti prenijeli vijest da je Srbija danas zatvorila granicu za migrante sa Makedonijom, jer Hrvatska ne pušta izbjeglice dalje preko svoje zemlje ka Sloveniji i Austriji. Postoji dobra šansa da će lideri Europske unije uspjeti da večeras finalizuju dogovor sa Britanijom, koji će omogućiti da ta zemlja ostane u europskom bloku, rekao je neimenovani zvaničnik Europske unije. Postignut je određeni napredak u vezi sa većinom pitanja, ali ima još neriješenih oblasti, izjavio je neimenovani zvaničnik tokom drugog dana razgovora o ustupcima koje bi Europska unija trebala da ponudi Britaniji, što bi premijeru Davidu Cameronu omogućilo da počne kampanju za ostanak Londona u europskom bloku. Zvaničnik je dodao da postoji dobra šansa da se dogovori završe tokom večeri.
Kampanju za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije podržava 36% anketiranih građana, a 34% glasača želi da zemlja ostane u sastavu Evropskog bloka, pokazuju danas objavljeni rezultati nove ankete. Prema anketi koju je sprovela agencija TNS, 7% građana neće glasati, a 23% je neodlučno. Kada se isključe oni koji su rekli da neće glasati, odnos procenata je 39% za istupanje iz unije, prema 36% za ostanak. Kada je građanima postavljeno pitanje kakav će biti ishod referenduma o članstvu, 38% je odgovorilo da će Britanija ostati u Uniji, a 28% da će je napustiti. Anketa je sprovedena od 11. do 15. februara, a bilo je obuhvaćeno 1120 ljudi. Austrija od jutros primjenjuje pravilo o dnevnom ograničenju broja tražilaca azila koje pušta da uđu u zemlju, što je potez koji je Evropska komisija opisala kao neusklađen sa zakonima Evropske unije i međunarodnim pravom. Vlada u Beču saopštila je da od jutros u 8 časova dozvoljava da dnevno u zemlju uđe najviše 80 migranata koji namjeravaju da zatraže azil u Austriji, odnosno maksimalno 3200 lica koja traže utočište u drugim zemljama. Policijski portparol Fritz Grunding rekao je da će granica biti zatvorena kada kvote budu ispunjene, prenosi Daily Mail. Komesar Evropske unije za migracije Dimitris Avramopoulos rekao je da Austrija ima zakonsku obavezu da prihvati svaki zahtjev za azil koji je upućen na njenu teritoriju ili granicu. On je dodao da priznaje da je Austrija izložena velikom pritisku i da je preplavljena migrantima, ali je napomenuo da postoje principi i zakoni koje sve zemlje moraju da poštuju i primjenjuju. Turska je privela još 3 osobe u vezi sa napadom na vojni konvoj u Ankari u kome je poginulo 28 lica, rekli su danas tužioci dodajući da je slučaj skoro riješen. Zvaničnici će uskoro izaći sa saopštenjem, rekao je glavni tužilac u Ankari Harun Kodalak. Vlada je okrivila sirijske Kurde kao i kurdske militante iz Turske za bombaški napad 17. februara. Do sada je privedeno ukupno 17 lica širom zemlje, a jedna osoba je u bjegstvu, javila je agencija Anadolija. Turski premijer Ahmed Davutoglu i predsjednik Recep Tayyip Erdogan rekli su da je napad u centru Ankare zajednički operacija pripadnika Radničke partije Kurdistana i zaštitnih jedinica kurdskog naroda u Siriji. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov rekao je da je predsjednik Rusije Vladimir Putin obaviješten o pritvaranju suvlasnika najvećeg ruskog aerodroma Domodedovo, jer je to slučaj visokog ranga. Vijesti ovog tipa prenose se predsjedniku, uključujući ovaj slučaj, rekao je Peskov novinarima. Russia Today javila je juče da je suvlasnik Domodedova Dmitrij Kamenščik priveden zbog pružanja usluga koje nisu u skladu sa bezbjednosnim standardima u vrijeme terorističkog napada 2011. godine. Dmitrij Kamenščik je priveden, on se tereti da je pružao usluge koje nisu u skladu sa standardima bezbjednosti, što je rezultovalo smrću dvije ili više osoba, rekao je portparol Ruske istražne komisije Vladimir Markin. Vlasti sada razmatraju zadržavanje Kamenščika u zatvoru do sudskog pretresa. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Hvala vam za pažnju i do gledanja. Zatraženo vraćanje Fahrudina Radončića u pritvor zbog kršenja mjera zabrane. Ukinuto rješenje o pritvoru i određen kućni pritvor Slobodanu Pavloviću i radnicima Pavlović banke. Osumnjičeni za ratne zločine nad srpskim civilima Edin Sakoč izručen danas Bosni i Hercegovini i Sjedinjenih Američkih Država. Mehanizam koordinacije odražava Dejtonsku strukturu BiH, saglasni predsjednik PDP-a Branislav Borenović i visoki predstavnik u BiH Valentin Incko. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić potpisao zakon o NATO. U Austriji počela primjena dnevnih kvota za azilante. Sutra oblačno sa kišom.